Tijelo je tako nam uzvišeni kaže stvoreno od zemlje i sve što treba našem tijelu dolazi sa ili iz zemlje. A uzvišeni kaže kada sam čovjeka uobličio u njega sam dio ruha svoga udahnuo. Tako da hrana za dušu dolazi sa istog izvora odakle je i duša sama. Od gospodara svjetova odnosno hrana našoj duši je vjera. Allah Đelešanuhu nas je stvorio i ja imam običaj reći vrlo mu je stalo da se spasimo. Tako, na primjer, poslanik nas uči da kad mi učinimo dobro dijelo, melek zadužen za to, to odma zabilježi. I isto se množi zavisno kakvo je, neko deset, a neko do sedamstotina puta. Iako ovdje postoji i mišljenje nekih mufesira da men džae bil haseneti ne znači ko uradi, već ko donese dobro dijelo. Jer postoje dobra dijela koja ćemo mi izgubiti, nećemo i donijeti. Ko donese dobro dijelo do Allaha Đelešanu. A kad uradimo grijeh, ovaj melek koji je zadužen da ga zapiše, on ga ne piše, već čeka. Ja bih rekao satima čeka. Čeka da postanemo svjesni toga grijeha i da zamolimo Svevišnjeg da nam oprosti, odnosno da ga nekim dobrom pobrišemo. Allah uzvišeni kaže dakle da dobra dijela brišu loša dijela. I imamo jedan vrlo zanimljiv slučaj kada je Amr ibn As, čini mi se da u predajama se on spominje, odlučio primiti islam, a nije to učinio baš tako rano u odnosu na dolazak objave poslaniku. On se kod poslanika zanimao šta će biti sa onim što je on činio u džahilijetu. On želi da, kad postane musliman, da se oslobodi onoga što je činio prije toga. Poslanik je tada rekao jedan hadis kojeg mi svi manje više znamo. Ja bih rekao da i naše džematlije su vrlo obaviješteni o tom hadisu. Rekao je poslanik, zar ne znaš da islam briše ono što je bilo prije njega? Da hađ briše ono što je bilo prije njega i da hijđra briše ono što je bilo prije nje. Kad je u pitanju hijđra, to su u mogućnosti učiniti svi ljudi. Svi ljudi. Iako je poslanik rekao da posle hijđre nema hijđre, da je hijđra u smislu preseljenja iz jednog mjesta u drugo sa poslanikovom hijđom završena. Ali poslanik je rekao da će hijđra postojati sve dok postoji tevba, a tevba će postojati sve dok sunce ne izađe sa zapada. Prema tome, postoje ljudi koji ne, nisu u prilici otići na hač pa se od tamo vratiti kao novorođeni, ali svaki čovjek može biti el muhađiru men heđere mane helahu an. Može biti onaj koji čini hijđru od onoga što je Allah Đelešanuhu zabranio. Osim hadisa u kojem se veli da ove tri, ova tri kolosalna dijela, možemo tako reći, prihvatanje Islama, hijđra i hađ hijđ, brišu, brišu sva dijela, čine nas potpuno čistim od grijeha, Želim reći da je poslanik također rekao da namaz u odnosu na prethodni namaz, između dva namaza, namaz od namaza briše grijehe između da džuma do džume briše grijehe između, da umra briše grijehe između, ali ali da Ramazan kao posebna prilika, ali bih ipak ja naglasio da uzvišeni nas opominje interšteni buke keba i rematun hevne anhu. Ako se vi klonite veliki grijeha koje sam vam zabranio, ja ću preko sitnih vaših grijeha preći. Pa ja bih htio reći ipak da ovo kad se kaže, ja mislim tako je tumačenje, kad se kaže da namaz briše grijehe, ako smo počinuli neke od prethodnog namaza, da će podne obrisati ako smo nešto pogriješili posle sabaha, da se to ipak odnosi na male grijehe. A velikih grijeha se treba stvarno kloniti, a da bi se oslobodili velikih, evo, postoje i mogućnosti. Dakle, kao što je hijra i kao što je hađ, a svakako tevba je ta iskrena tevba kojom se ljudi oslobađaju, iskrena tevba, oslobađaju od grijeha, a iskrena teuba, potvrda da je iskrena, jeste da se grijehu radi kojeg smo teubu učinili više ne vraćamo. Jezički mislim da riječ teuba znači povratak, pa je griješenje neprirodno stanje, a teuba povratak u to pravo istinsko ljudsko suret.